Ministar financija Radoje Žugić kazao je da postoji mogućnost da novog rebalansa neće biti. Prema njegovim riječima, ono što je dobro jeste očekivanje da će naplatiti prihode 10% iznad plana, a uz rast iz prethodnog perioda to bi značilo oko 100 miliona eura više javnih prihoda u odnosu na isti period prošle godine. To znači da ćemo praktično pokriti kompletan trošak vanredni, trošak garancija koje su date za kombinat aluminijuma. A s druge strane, ono što je dozvoljeno zakonom u budžetu, zaduženje od 250 miliona eura, moguće uz elemente štednje za koje smo se obavezali svi na vladi, da nam rebalans možda i ne bude trebao. Na pitanje na koji način će se naplatiti penzionisani radnici u KAP-u koji su očekivali da će to biti kroz rebalans, Žugić je odgovorio da je uvijek javno isticao da ne smiju i ne mogu socijalnu i dimenziju tehnoloških viškova u privredi i van privrede seliti prema fondu PIO. Time ćemo ugroziti održivost penzijskog fonda i to je ključno, ali desilo se i to prihvatamo tako. Da li ćemo isplatiti 70 radnika, pa ja ne vidim posebnu hitnost da to bude u decembru. Zašto ne bi bilo u januaru? Uslovno govorim. Komentarišući izjavu poslanika Socijaldemokratske partije Damira Šehovića da ta stranka neće podržati ni novi predlog rebalansa budžeta sve dok država ne naplati dug od elektroprivrede, Žugić je naveo da je vlada na putu da napravi adekvatan sporazum o naplati njihovog potraživanja u razumnom roku. Nijesam vidio izjavu poslanika Šehovića, ne znam u kom kontekstu, ali generalno smo na istom kursu da se to naplati, ali u mjeri ne ugrožavanja niti javnih financija, niti važnog dijela privrednog sistema Crne Gore. Žugić tvrdi da nije tačna informacija da je Svjetska banka ocijenila da bi gradnja autoputa mogla uvećati javni dug na 75% bruto domaćeg proizvoda. Ono što je tačno, kako je kazao Žugić, jeste da se obrazložilo visokim predstavnicima Svjetske banke da će brojni razvojni projekti od turizma, poljoprivrede, energetike i saobraćaja generisati znatno veće stope ekonomskog rasta i doprinijeti potpunijem ozdravljenju javnih financija.